Nasmeši se prema smehu. To je uzbuđen. Čekaj, sad smio. Blagosloven Bog naš, sveta i prisno, i vo vijeki vjekova. Oče naš, ideš na nebesi, da sjati imя Tvoje, da pride carstve Tvoje, da bude Tvoje jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš, da nas dužnik daš nam dnes, i ostavi nam dolgi naše jako, že i mi ostavljaj dužnikom našim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od lukavog. Jako Tvoje carstvo i sili, slava Otca i Sina i Svjetega Duha, ныне и присно и во веки веков. U ime Tvoje, Gospode Bože, istina i jedinorodnoga Sina i Svetoga Duha Tvoga, stane ruku se na slušnu Tvoju Sofiju, koja se udostojila pred Svetom Tvom da sačuva pod okriljem krila Tvojih. Udalji u njemu staru propadljivost, ispunije veru da bi nadobri i ljubavlju, da bi znala da se slijedni istinski Bog i jedinorodnog Tvoj Sin Gospod naš Isus Hristos i Sveti Tvoj Duh. Daj da bude u svim zapuštima Tvojom ispunjava sve što Tebi povolje, reko čovjek učini bit će živ. Zapiši u knjiži života Tvoga, prisa jedini sada nas je Tvoga da su nje proslavi svetu ime Tvoje ljubimo da Sina Tvoj Gospoda našeg Isusa Hrista i život Tvojom Duha Tvoga. Neka oči Tvoje uvede na nju milostivo i uši Tvoje da čuju glas molitve njene. Obraduju delima ruku nje sa krod da bi se spovedala Tebi, obožavajući slaviš Tvoje pružnišem ime i hvala Tvoje sa dana života svoga. Jer Tebi prve se sile nebeske Tvoje slava, Otca i Sina i Svetoga Duha. Gospode, slava Te Bože želje koji se u startu bolesti svaku nemoć. Pogledaj na slušnicu i Sofiju, istinite i pronađi i udagni od nje sadelovanja nečastivoga. Zapreti našim dušima, istera ih i očisti delo ruku Tvojih i sine desu koju satri nečastivo pod noge njene, daju pobedu nad njim, nam nečnim dusima da bi se dobivši milost od Tebe udostojila besmrtno Tvoji tajni, Tebi slavu uznela, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada uvek i u sve vekove. Pa daru, Gospode, Ti si stvorio čoveku po liku svome i po podobiju i dao si mu vlast večnoga života, a zatim kad je grehom otko nisi ga prezreo, nego si u čovječenju Hrista Tvojeg ustrojio radi spasenja sveta. Ti sami u ostvarenje Tvoje izbavajući od robova i nečastima me primi u nebesko carstvo Tvoje, otvori očujima njenu da bi sveto svjetlja Tvoga zasijala u njoj. Pridode životu njenome, anđela svetloga, koji će izbavljati od svake napasti vražije, od susreta sa nečastim, od demona podvrgnog i maštanja zlih. Amin. Istera iz nje svako zloga nešto duha skrivenog i ukreženog u srcu njenu. Duha prevare, duha zlobe, duha i poklonstva sakvalekonstva, duha laži svakne što te stvarno ne ponagovore nečastivoga. I učini je razumni njegtu svetog sada Hrista Tvoga, časno članom crkve Tvoje sasudom osvećeni čerke svetosti nasljednicu carstva Tvoga, da bi poživevši po zakonima Tvojim i sačuvavši pečate povređenim i učuvavši rizu neupravljeno dobila blaženstvo svetost u carstvu Tvom. Odričeš se satana i svi dela njegovih svih anđela njegovih i svako služenje mu reci kume odričem se.
Odričeš se satana i svi dela njegovih, svih anđela njegovih i svako služenje njemu reci kume odričem se. Odričeš se satana i svi dela njegovih, svih anđela njegovih i svako služenje njemu reci kume odričem se. Da li si se odrekao satana, reci odrekao sam se. Da li si se odrekao satana, reci odrekao sam se. Da li si se odrekao satana, reci odrekao sam se. Sjedinjuješ se sa Hristom, reci kume sjedinjujem se. Sjedinjuješ se sa Hristom, reci sjedinjujem se. Sjedinjuješ se sa Hristom, reci sjedinjujem se. I veruješ u njega, reci verujem u njega kao cara i Boga. Verujem u njega kao cara i Boga. Verujem u jednog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinog Sudržitelja Tvorca neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog, jednog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinog Sudržitelja Tvorca, koji radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa, kako potio su Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i strala bio pogreben i koji je vaskrsao treći dan na Hristu koji se vazda na nebesa sedi s desne strane Otca koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima. Njegovom carstvu neće biti kraju. Duha Svetoga Gospoda, Svetoga koji se s Otcem i Sinom zajedno poštuju zajedno, stavi koji govorio kroz proroke, u jednu svetu sabornu i apostolsku crkvu ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova. Čekam vas krštenje mrtvih u život budućeg veka. Amin. Vladaru, Gospode Bože naš, prizovi sluškinju Tvoju, Sofiju, sveto Tvoje posvećenje i odruste velike blagodati svetoga krštenja. Oslobodi i propadljivosti, obnovi je za život večni, ispuni se na sveto Duha sa Hristom Tvojim, da ne bude više čedo tela, nego čedo carstva Tvoga. Blagovoljenjem i blagodaću jedinorodnog Sina Tvoga, s kojim si blagosloven, sa presvetnim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada uvek i u sve vekove. Blagosloveno carstvo, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada uvek i u sve vekove. Blagosloveno Bog posješaja i osjeća se ko čovjek, da duše pomirni i prisno, i vo vijek i vjekova. Pomaže se raba Bože Sofija, Lem Radovanija, bo ime Otca, Amin i Sina, Amin, Svetog Duha, Amin, i nje prisno, i vo vijek i vjekova, Amin. Slišani o vjeri, Amin. Ocenjeni duši i tijela, Amin. Ruci Tvoji satvoriste me i sozdaste me, Amin. Poježe hoditi po stopam zapovjede Tvojih, Amin. Hrištova sa sluškinja Božja Sofija, u ime Otca, Amin, kaže, i Sina, Amin, Svetoga Duha, Amin, ninje prisno i vo vijek i vjekov, Amin. Odlučat se raba Božja Sofija, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, ninje prisno i vo vijek i vjekov, Amin. Peče dara Duha Svjetego, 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 peče dara Duha Svjetego. Idemo 3 puta u krug i ti znamo mi tamo. Idite naučiti se
osvetila se u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Krstila se, prosvetila se, pirom pomazala se i osvetila se. Čekaj, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Svetinu što u tebe veruje, blagoslovi ovo dete i neka na glavu njenu siđe blagoslov Tvoj. Kao što si preko proroka Samuila blagoslovi Davida cara, blagoslovi glavu sluškinje Tvoje Sofije, ruku mene grešnog dolazećim duhom Tvojim svetim, da bi napredujući uzrastom i dugovečujući Tebi slavu uznela i videla dobro i salimovo se dane života svoga. Da Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetom i sada Tvojim i sve vekove. Postigaj se raba Bože Sofija, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, i njih prisni u vijeki vjekov. Amin. Premudrost, Prežnješo i heroj nistonješo, besmrljenje, serafim, bezeslenje, pomeslovarošo, Isusu, Bogorodicu, ti veličajem. Slava Tebi, Hriste, Bože povanje naše, slava Tebi, Otca i Sina i Svetoga Duha, i prisni u vijeki vjekov. Amin. Gospodi, pljune, još blagoslovi. Voskresi iz Ižovo, jer dan i kresniti se izvolivi od Jana, našeg za spasenje, Hristos, istini Bog naš. Molitva mi prečistio svoje matere, sveti slavnih i svetovnih apostol, i se sjati pomenuti spasat nas, jako blag i čovjek voljubac. Molitvama svetih otaca naših Gospoda Isusa Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Sofina zdravlje spasenje, krštenje, kume Stevo, tebi neka je svečno pustvo, da te Gospod da mnogo godina da budeš kum porodici Zorić. Ti si danas njoj postao duhovni roditelj, oni su je rodili telom, ti si danas rodio duhom. I dužan si da zajedno sa roditeljima se učestvuješ u vaspitavanju i podizanju deteta. To da znaš, znači, to je dužnost tvoja. Jer koliko god, oni su izabrali tebe da im budeš kum zato što imaju poverenje u tebe da bi smeli svoje dete da povede na vaspitavanje i staranje tebi. Eto, veselili smo se prošle godine 18. maja, pa evo sad posle godinu i malo smo se ponovo okupili ovde na još jednom veselju. Eto, neka Gospod da se do godine ponovo okupimo. Tako da se vidimo opet da pravimo nekako. Sad možda čestite kumstvo, dete, izljubite roditelje, čestite krštenje prvog od mnogo dece. Neka bude srećno da doveče na mnogo ljeta. Evo veče. Ljubite mu! Ajde sad uzmi u spasi kuma! Čestitaj.
Kako mene sad više voli? Daj, izvoli. Ja, baci ću. Baci, slobodno. Ja, baci ću. Sad može, sad je krštena. Sad plače zbog njega, ne To su pravili profi. Nije, Simona pravi.